Počele su visoke, ekstremne letnje vrućine. U ovakvim uslovima rada na gradilištu od 11 do 16 sati pojačana je kontrola inspekcijskih nadzora na terenu. Preporuka Ministarstva za rad da se u tom periodu prave češće pauze na gradilištima, govorimo samo o gradilištima i naravno gde god je uslovi rada nalažu da može da se prave pauze i dozvoljavaju naravno. Tako da mi svake godine pa i ove vršimo pojačane nadzore svuda gde mislimo da može doći do nekih problema vezano za rad radnika i naravno do nekih, ne daj Bože, povređivanja. Na temperaturi iznad 36 stepeni preporučuju se češće pauze radnika od 11 do 16 sati, osveženje hladnim napicima, odmor u hladu i nošenje adekvatne zaštitne opreme tokom rada. Aleksandar Popović, šef inspekcije rada Pirotskog okruga, dodaje da je ranijih godina bilo poslodavaca koji nisu poštovali ove preporuke. Iskreno, bilo je u prethodnim godinama i poslodavaca koji nisu poštovali preporuke, međutim u razgovoru, u konsultacijama, u saradnji između inspektora i poslodavaca, uspeli smo da ih ubedimo i da im objasnimo zbog čega je bitno da radnici odmaraju u ovom periodu, šta sve može da se desi, koje su posljedice. Što se tiče Pirotskog okruga, mi nismo imali povrede na radu, teške neke u tom periodu, u periodu velikih vrućina. Vlasnik građevinske firme iz Pirota, Vladimir Stojanović, kaže da u podne, kada su visoke temperature, radnici borave u delovima zgrade gde ima hladovine. Vrućine su velike, teško izlazimo sa vrućinom, snalazimo se tako što pijemo dosta tečnosti, ljudi prave češće pauze. Pošto ovo stambena zgrada, imamo delove zgrade koje u podne i kad bude najveća vrućina slazimo na nižim spratovima gde ziramo pregradne zidove i tu je bolja hladovina. Razlika od ljudi koji rade na putevima ovde, postoji mogućnost hladovine. Radnik Dalibor Ivković ističe da je obavezno nošenje opreme i poštovanje propisa u toku radnog vremena od 7 do 17 sati. Nalazimo se, imamo hladnu vodu, donosi gazda, sokove i kad je velika vrućina češće pravimo pauze. I kad je mnogo velika vrućina idemo dole, taziramo gde je hladovina. Tokom leta biće pojačan inspekcijski nadzor na gradilištima širom okruga.